Defileom više od 1200 mažoretkinja iz 8 evropskih zemalja u Soko Banji je danas svečano otvoreno 20. evropsko prvenstvo u mažoret plesu. Reč je o prvom međunarodnom prvenstvu ovog tipa i obima koje je ikada održano u Srbiji. Prema rečima predsjednika Evropske mažoret asocijacije, Soko Banja je nadmašila sve dosadašnje gradove domaćine. Izuzetna organizacija, evo rekao sam javno najjača i najbolja organizacija do sada. Mislim da je Soko Banja prevladala one probleme koje oni imaju, infrastrukturalni bilo kakve, i stvarno napravila vrhunsko prvenstvo. Sad ostaje da na tom nivou i odradimo do kraja prvenstva, zapravo sve počinje sada. Prvi dan je bio lagan, sad ćemo imati sve ove, vidite ovu masu koju smo svi vidjeli. Ta masa sad mora u dva dana prodefilirati, prvo ovdje na trgu, odnosno ulici Svetog Save, a nakon toga i u dvorani sa koreografiranim programom, da bi na koncu, eto, nakon svega dobili i najbolje timove i koji će odnijeti medalje iz Soko Banje. Šampionat je zvanično proglasio otvorenim predsjednik opštine Isidor Krstić, koji je ovom prilikom rekao da je Soko Banja danas Evropa u malom, zahvalivši se Evropskoj mažoret asocijaciji na ukazanom poverenju. Moram da kažem da sam pun utisaka, ovo je prošlo za sada sve po planu i programu. Kao ste čuli od predsjednika Evropske asocijacije gospodina Alena, sve je besprekorno, čak kad se uporedi u odnosu na neke prethodne manifestacije koje su organizovane ranijih godina, mi smo ubedljivo najbolji. To mi ovako prija, ali naravno da ćemo mi učiniti sve da i kompletno ostali deo prođe u najboljem redu, a za Soko Banju je ovo velika stvar gdje ćemo iskoristiti priliku da promovišemo prvenstveno Soko Banju, a naravno i Srbiju. Pre same ceremonije svečanog otvaranja, predstavnice 53 ekipe iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Austrije, Češke, Poljske, Rumunije i Srbije u atriumu ispred Amama pozdravile su predsjednika opštine i uručile mu prigodne poklone, odnosno suvenire, mesta iz kojih dolaze. 20. evropsko prvenstvo mažoretkinja završava se u nedjelju proglašenjem pobednika i uručenjem medalja i pehara.